Zimski seminar društveno-humanističkih nauka zamišljen je kao transdisciplinarni seminar čiji je glavni cilj da polaznike uputi u osnovne društvene nauke uopšte. Seminar će biti pokušaj da se transdisciplinarnim jezikom govori o osnovnim problemima nauka o društvu ili ljudima u društvu uopšte. Kao predavači na ovom seminaru bit će stručni saradnici iz relevantnih institucija iz zemlje i inostranstva, među njima i istoričarka profesor dr. Ljubinka Trgovčević sa Fakulteta političkih nauka Beogradskog univerziteta i profesor dr. Ivana Spasić sa Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Odeljenje tehničkih nauka istraživačke stanice Petnica organizuje zimski seminar interdisciplinarnog karaktera za najmlađe polaznike, uglavnom učenike prvih razreda srednjih škola. Cilj je da se polaznici upoznaju sa metodama i predmetom istraživanja matematičko-tehničkih nauka i da im se pruže osnovna znanja iz matematike i fizike, što bi trebalo da im pomogne da se u narednim godinama uključe u neke od obrazovnih programa istraživačke stanice, da kvalitetno i aktivno učestvuju u praćenju predavanja i izvrše samostalno istraživanje. Na ovom seminaru za njih je pripremljeno više zanimljivih predavanja iz moderne fizike, programiranja, digitalne elektronike, kosmologije. Program Geonauka realizuje zimski seminar hidrohemije pod nazivom Voda u prirodi. Cilj je da se polaznici zainteresuju za istraživački rad u oblasti istraživanja voda. Seminar se realizuje putem predavanja, radionica i izradu seminarskog rada. Zimski seminar biomedicine, uvodni po karakteru, ima za cilj da kroz seriju predavanja uputi polaznike u široku oblast eksperimentalnih nauka o životu, o čemu će im govoriti stručni saradnici koji dolaze sa većine prirodnih fakulteta Univerziteta u Beogradu. Pored predavanja, oni će za polaznike organizovati i odgovarajuće radionice, a predviđeno je da se izvrši analiza nekih popularnih filmova sa aspekta verodostojnosti naučnih pristupa prikazanih u tim filmovima.